Bravo, bravo. Thank you.
Thank you.
Ne, mrdaj se prema naprijed. Ne prema naprijed. Yeah.
Thank you.
motociklom. Ali... Daj ga. Posao moš igra. Posao. Ko igra posao? Oh!
sudeć. Sudac rezultat. Sudac rezultat. Sudac rezultat. Thank you.
Cijelo, ali
mogu vidjeti cijelu igru. Ali onda je malo pribrži. Da. Koji je najbolji bilo dostavljeno? Ovo je sad moj vizit. Najbolje bi bilo odate. I malo više. Na TV od Disney imaju. Od uzgora. Thank you.
Jel popodne u pet? Ne, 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 ne